Zastoj u otplati kreditnih obaveza prema bankama u skladu sa odlukom Narodne banke Srbije o privremenim merama radi ublažavanja posledica pandemije COVID-19 prestao je 30. septembra. Nastavak u otplati obaveza primenjuje se od 1. oktobra i najveći broj građana prihvatio je moratorijum, kaže Dušan Uzelac sa sajta Kamatica. Rekao je da su banke industrija koja se našla u problemu baš kao i svaka druga. Građani koji nisu imali da plate i danas nemaju, deo građana ne plaća jer su se navikli da ne plaćaju. Rasporedili su sredstva na druge strane i najugroženiji su deo, oni koji su ostali bez prihoda i ne znaju kada će moći da plate. Međunarodni monetarni fond je u ažuriranom oktobarskom izveštaju procenio da će privredni pad Srbije do kraja godine biti manji nego što je predviđeno u aprilu i da će iznositi 2,5%. MMF također prognozira da će naredne godine srpska ekonomija porasti za 5,5%. U aprilu ove godine MMF je procenjivao da će ekonomija Srbije kao posljedica krize izazvane koronavirusom zabeležiti pad od 3%. Prema izveštaju koji je predstavljen na online konferenciji predviđa se da će pad biti samo 2,5%, kao i da će inflacija u našoj zemlji iznositi 1,5%, nakon čega će iduće godine blago porasti na 1,9%. Ministar financija Siniša Mali sastao se sa direktorom novootvorene kancelarije Američke razvojne finansijske korporacije Johnom Jovanovićem, sa kojim je razgovarao o pokretanju nove garantne šeme koja će pomoći malim i srednjim preduzećima u Srbiji. Razgovorom su udareni temelji o novoj konkretnoj kreditnoj garantnoj šemi koju dogovaramo sa Američkom međunarodnom razvojnom finansijskom korporacijom. Uveren sam da ćemo izdejstvovati povoljne uslove za naše privrednike, a DFC će u najvećem obimu biti garant uzetih kredita kod banaka u Srbiji, objasnio je ministar Siniša Mali. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosiće danas 117,58 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na juče, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar će prema evru vrijediti isto kao pre mjesec dana i kao na početku godine, a na godišnjem nivou bit će slabiji za 0,1%. Španska vlada priprema zakon kojim će obavezati vlasnike kriptovaluta da prijavljuju tu imovinu i dobit ostvarenu po osnovu te imovine, saopštila je portparolka vlade Maria Jesus Montero. Novi propisi će biti deo šireg paketa zakona, čiji je cilj suzbijanje poreskih prevara, rekla je nakon nedeljnog sastanka vlade.